Subvencije za samozapošljavanje namenjene su nezaposlenima sa teritorije opštine Gornji Milanovac koji se vode na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, filijale Čačak, ispostave Gornji Milanovac i imaju završenu obuku za razvoj preduzetništva. Nakon što prođu obuku koju organizuje Nacionalna služba za zapošljavanje, koja bi trebala da bude negde tokom sledeće sedmice, pa ovom prilikom pozivamo nezaposlene da se interesuju u Nacionalnoj službi, oni konkurišu na obrascu koji mogu da preuzmu ili na sajtu opštine ili u samom birou, gde je potrebno praktično da osim podataka podnesu i biznis plan za onu delatnost koju žele da osnuju preduzetničku radnju. Subvencije se dodeljuju u jednokratnom iznosu od 270.000 dinara, odnosno 280.000 dinara za nezaposlene osobe sa invaliditetom radi osnivanja radnje, zadruge ili drugog oblika preduzetništva, kao i osnivanja privrednog društva ukoliko osnivač zasniva u njemu radni odnos. Sredstva koje dobijaju budući preduzetnici dovoljna su da podmire obaveze plaćanja doprinosa za godinu dana. U konkursu koji je, da kažem, Republika finansirala negde početkom godine, bilo je skoro 50 lica sa teritorije opštine Gornji Milanovac koja su bila zainteresovana. Međutim, od tog broja samo mali broj je mogao dobiti sredstva jer opština Gornji Milanovac kao opština koja spada u drugi rang, da kažem, po razvijenosti, ne dobija velika sredstva sa Republike koja se tiču samozapošljavanja, pa je opština zbog toga svojim planom opredelila od ukupnih 15 miliona, najveći deo sredstava, znači 10 miliona, da koliko toliko zadovoljimo potrebe naših građana u ovoj oblasti koji su veliki. Nezaposleni koji ostvari pravo na subvenciju za samozapošljavanje u obavezi je da obavlja registrovanu delatnost i po tom osnovu izmiruje doprinose za obavezno socijalno osiguranje najmanje 12 meseci počev od dana od počinjanja obavljanja delatnosti. Odluka o odobravanju subvencija za samozapošljavanje donosi se na osnovu rang liste, a nakon provere ispunjenosti uslova javnog poziva i priložene dokumentacije i bodovanja podnetog zahteva sa biznis planom u roku od 45 dana od dana isteka javnog poziva. U kategorije koje se prilikom podnošenja zahteva dodatno boduju spadaju mladi do 30 godina starosti, viškovi zaposlenih, Romi, osobe sa invaliditetom, žene, žrtve trgovine ljudima, žrtve porodičnog nasilja, dugoročno nezaposlena lica, samohrani roditelji, supružnici iz porodica u kojima su oba supružnika nezaposlena. Lista delatnosti koje se ne subvencionišu i sve druge potrebne informacije dostupne su na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje i sajtu opštine Gornji Milanovac. Poslednji rok za podnošenje zahteva sa biznis planom je 2. septembar 2021.